Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju Na licu mesta. Ove vesti su obeležile dan. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić učestvovao na 4. demografskom samitu u Budimpešti. Predsjednik Izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darko Glišić i potpredsjednik glavnog odbora SNS-a Aleksandar Šapić posjetili Sremsku Mitrovicu, Pećince i opštinu Vladimirci. Predsjednik opštine Krupanj Ivan Isailović u pratnji narodne poslanice Ivane Popović obišao novo izgrađenu putnu infrastrukturu u mesnim zajednicama Banjevac i Lipenović. Odbornici iz Skupštine opštine Ruma usvojili drugi rebalans budžeta koji se povećava za preko 41 milion dinara. Na teritoriji Mačvanskog okruga, prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje, potvrđeno 344 nova slučaja COVID-19. Na lečenju u opštoj bolnici Šabac 146 pacijenata, dve osobe preminule. U osmom kolu prve lige Mačva je na gostovanju savladala ekipu Žarkova rezultatom 1-3. U Šapcu sutra pretežno sunčano i osetno toplije, temperatura od 22 do 27 stepeni. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić učestvovao je na 4. demografskom samitu u Budimpešti. Predsjednik Vučić imao je odvojene susrete sa predsjednikom vlade Mađarske Viktorom Orbanom, kao i sa predsjednikom vlade Republike Slovenije Janezom Janošem i predsjednikom vlade Češke Republike Andrejem Babišom. Vučić je u obraćanju na 4. demografskom samitu najavio da će se u Srbiji pojačati finansijski podsticaji za novčanu pomoć porodicama i deci, jer treba da dođemo do budućnosti koja će održati naše nacije i učiniti naše države živim. Predsjednik Izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darko Glišić i potpredsjednik glavnog odbora SNS-a Aleksandar Šapić obišli su Sremsku Mitrovicu, Pećince i opštinu Vladimirci i tom prilikom obratili se članovima i simpatizerima Srpske napredne stranke. Teme sastanaka odnosile su se na predstojeće predsjedničke i parlamentarne izbore koji su zakazani za april 2022. godine. Reportažu o poseti predstavnika SNS-a možete pogledati po završetku naše informativne emisije. Obilazak i održavanje radnih sastanaka čelnih ljudi Srpske napredne stranke poput predsjednika Izvršnog odbora Darka Glišića i potpredsjednika glavnog odbora Srpske napredne stranke Aleksandra Šapića započeti su sinoć u Sremskoj Mitrovici. Tom prilikom domaćin skupa Branislav Nedimović, član predsjedništva, obratio se okupljenim članovima i simpatizerima u Domu kulture gde su se teme sastanka odnosile na predstojeće predsjedničke i parlamentarne izbore koji su zakazani za april 2022. godine. Aleksandar Šapić govorio je o ujedinjenju nacionalnoj osvešćenosti Srbije, ali i o tome da su predstojeći predsjednički izbori od izuzetne važnosti jer će obeležiti narednu dekadu sa ciljem da politička scena Srbije neće izgledati isto. Ti izbori koji se dešavaju da će, započete su mnoge stvari, započete su mnogi infrastrukturni projekti, započete oporavak privrede. Da li će se nastaviti u tom pravcu, da će se napraviti presek? Ja verujem da su ovo izbori koji će da otvore sledećih 10 godina i da će narod tu vrstu odluke na ovim izborima donositi. Naročito što su predsjednički izbori u Srbiji uvek bili izbori koji su uvek ili okretali ili davali kontinuitet. Nikada to nisu bili parlamentarni ili neki drugi, nego baš predsjednički. Poseta se nastavila u Pećincima, gde je veliki broj ljudi dočekao i saslušao čelne ljude Srpske napredne stranke, koji su o najvažnijim temama zajedno diskutovali. Zatim je domaćin skupa bila opština Vladimirci, gde su ovacijama meštana dočekani i Aleksandar Šapić i Darko Glišić. Predsjednik opštine Vladimirci izrazio je zadovoljstvo jer je opštinski odbor imao priliku da se uveri u sobstvenu snagu ovog sastanka. Da je dosta posla pred njima, ali da rast entuzijazma ljudi obećava, poručio je Darko Glišić, obrativši se Vladimirčanima u sali Doma kulture. Vaša energija govori da će ovde zaista da napravimo rezultat koji će biti odbrana politike uz koju smo svi politike našeg predsednika i
Veoma je bitno da naša forma bude najbolja, da naš entuzijazam, energija budu najbolji u aprilu mesecu. Jer nije fraza, rekli smo to i u ovim prethodnim opštinama gde smo bili, bili smo i u Bačkoj Palanci, u Sremskoj Mitrovici, u Pećinicima, ja više ne znam gde smo bili danas i koji smo sve okrug i opštine obišli, ali suština je dakle da maksimalno podignemo nivo angažovanja u stranci da tada u aprilu kad god izbori bili, da li je to 3. 17. ili više ne znam nija koji datum, potpuno nebitno, bit će negde tu oko aprila, da tada budemo najbolji i jedan glas može da odluči. Kakva je energija ostala nakon završetka sastanka i sa kakvim utiscima se nastavlja dalje, potvrdili su nam Aleksandar Šapić i Goran Zarić. Nisam znao koliko ljudi žive u Vladimircima kad sam vidio broj koji nas sačekao ispred, šta je ovo, ovdje živi 100.000 ljudi, stvarno jedan entuzijazam, neverovatan, jedna želja da se nešto uradi, da se znate, ja se uvek kada vidim ljude koji su spremni da posvete svoje vreme za boljitak svog mesta, opštine, grada, ulice, to su stvari koje morate da cenite i da poštujete. I mnogo mi je drago što sam danas bio ovde među njima, malo smo porazgovarali, prošli kroz stvari aktualne ovde i pričali malo o opštoj situaciji i baš sam onako entuzijasta i srećan sam i uopšte svi ovi obilasci evo danas ovde i imam neki utisak što dođete u manje mesto da je tu entuzijazam veći. Vladimirci kao opštinski odbor koji se uvek trudi da postigne najbolji rezultat, večerašnja poseta sigurno će biti nešto što će biti motivacija za naredne izbore koji su pred nama i opštinski odbor Vladimirci će dati sve od sebe da rezultat bude bolji i na narednim izborima i u svim narednim izborima koji nas očekuju u narednim godinama. Poruka ovih poseta jeste ujedinjenje naroda i snaga stranke koju predvodi politika prosperiteta Aleksandra Vučića. Predstojeći predsjednički izbori zakazani su za april mjesec sljedeće godine, a prema rečima predsjednika izvršnog odbora Darka Glišića, Srpska napredna stranka korača krupnim koracima napred, uverena u entuzijazam svojih članova i simpatizera, kao i opravdanost poverenja svih građana koji su imali priliku da se uvere u dela koja je ova stranka iznedrila i da će upravo ona biti snaga i krilatica pred predstojeće izbore. Predsjednik opštine Krupanj Ivan Isajlović u pratnji narodne poslanice Ivane Popović obišao je novoizgrađenu putnu infrastrukturu u mesnim zajednicama Banjevac i Lipenović. Samo u ovoj godini urađeno je više od 15 km puteva, što je veliki doprinos meštanima opštine Krupanj u cilju poboljšanja uslova života, ali i razvoju turizma u Rađevini. Opština Krupanj kao lokalna samouprava koja ubrzano radi na poboljšanju kvaliteta života svojih građana, prioritet je dala izgradnji putne infrastrukture u selima na području opštine. Nov asfaltni put dobili su meštani Banjevca i Lipenovića. Danas smo ovde kako bismo obišli upravo završeno asfaltiranje, također obići ćemo i Lipenović i to su dve lokacije na kojima je opština Krupanj poslednje radila asfaltiranje. Mi smo u ovoj godini preko 15 km puta uradili, to je zaista veoma velika stvar za našu lokalnu samoupravu. U razgovoru sa našim građanima shvatili smo da je ta putna infrastruktura nešto na što oni posebno zahtevaju i ono što oni izuzetno traže od nas. I to je politika koju i predvodi predsjednik Aleksandar Vučić, upravo širenje te infrastrukture na svim nivoima i u svim delovima naše zemlje. Za žitelje ovih rađevskih sela nov asfaltni put znači bržu i bolju vezu sa svakodnevicom, olakšava obavljanje poslova. Upravo novim putevima, kako meštani kažu, trebalo bi da se u selo u narednim godinama vrate mladi i obrazovani ljudi. Ovo će nam mnogo pomoći i unaprediti nas i nadajmo se da ćemo naredni par godina da završimo ovaj deo, da bi imamo dosta mlađe dece i da to uspe i da ostanu. Jeste. Najvažnije je. Nema tu da idu. Kažem ja moje deci, ima hleba i u zemlji Srbiji. Naravno. Jeste. I to najslađeg i najbržeg. To je najbržeg.
Stvarajući strategiju razvoja turizma u Krupnju, lokalna samouprava veliku važnost dala je upravo ovoj grani. I to ne bez osnova, jer ova opština poseduje ogroman potencijal, prelepu prirodu i brojna kulturno-istorijska znamenja. Rekonstrukcija putne infrastrukture, dakle, prvi je i najvažniji korak ka ostvarenju postavljenih ciljeva. Odbornici Skupštine opštine Ruma usvojili su drugi rebalans budžeta, koji se povećava za preko 41 milion dinara. Ukupna primanja su 2,309 milijardi dinara, a povećanje budžeta omogućava nove investicije. Između ostalog, opredeljeno je dodatnih 10 miliona za zamenu stolarije. Ovo je drugi put da se rebalansom budžeta u Rumi povećavaju sredstva. Ovog puta za 41 milion dinara. U ovom momentu prihodi u opštinskom budžetu su 1,4 milijardu dinara, prihodi od poreza na zarade iznose 680 miliona, za 180 miliona više u odnosu na isti period prošle godine. Činjenica da drugi rebalans vršimo zbog toga da bismo povećali sredstva na strani prihoda, govori o tome da budžetsko finansiranje u opštini Ruma, uprkos svim objektivnim teškoćama koje smo mogli očekivati da opterete to finansiranje, funkcioniše dobro. Očekujemo da ostvarimo za oko 40 miliona više prihoda nego što smo prvobitno planirali i to je svakako dobra vez za građane opštine Ruma. Razlog zbog čega smo vršili ovaj rebalans pre svega odnosi se na to da želimo da obezbedimo dodatna sredstva za određene aktivnosti za koje se pokazalo da postoji veliko interesovanje građana. Konkretno reč je o poziciji povećanja energetske efikasnosti. Naime, na poziv opštine Ruma, na javni poziv da se prijave za sufinansiranje ugradnje stolarije u svoje stambene objekte, interesovanje građana je prevazišlo prvobitnu sumu koju smo mi za tu namjenu opredelili, tako da smo se odlučili da izdvojimo dodatna sredstva kako bismo izašli u susret svim građanima koji ostvaruju uslov za to. Činjenica da preko 300 građana do sada se prijavilo govori o tome da je to bila dobra odluka i ono što želim da istaknem to je da sa ovim nećemo na planu tih aktivnosti se zaustaviti. Mi planiramo da i u budžetu za narednu godinu također planiramo sredstva tako da oni građani koji nisu stigli da se prijave za ovaj program sada imaće svakako tu mogućnost u toku naredne godine. Dodatnih 10 miliona obezbeđenih ovim rebalansom pokriće potrebe do sada prijavljenih građana za subvencionisanje zamene stolarije. U ovoj godini obezbeđeno je ukupno 25 miliona dinara i taj iznos se odnosi na do sada prijavljene. U sledećoj godini će biti opredeljena budžetska pozicija za nov konkurs, pa oni koji se do sada nisu prijavili moći će to da učine naredne godine. Na teritoriji Mačvanskog okruga, prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje, potvrđeno je 344 slučajeva novoobolelih od COVID-19, u Šapcu 121, Loznici 119, Bogatiću 37, Koceljevi 16, Vladimircima 11, Ljuboviji 22, Krupnju 10, Malom Zvorniku 8. Broj uzetih uzoraka je 987, a ukupan broj aktivno obolelih na teritoriji okruga je 4461, u Šapcu 1972. U trijažnoj ambulanti infektivnog odeljenja obavljeno je 44 pregleda. Na lečenju u Šabačkoj bolnici je 146 pacijenata. U protekla 24 sata zabeleženo je 9 prijema i 3 otpusta, a 14 pacijenata je na respiratoru. Zabeležena su 2 smrtna ishoda. Ugostiteljski objekti u Šapcu poštuju propisane mere i rade sa manjim kapacitetom u zatvorenom prostoru. Pojačana je kontrola komunalne inspekcije i milicije. Kazne za preduzetnike iznose 150.000 dinara, a za pravna lica 300.000 dinara. Od početka godine izdato je 149 prekršajnih naloga. Zdravlje Šapčana je na prvom mestu. Stav je gradskog štaba za vanredne situacije. Pre desetak dana doneta je odluka da se odlože manifestacije koje su prethodnih godina okupljale veliki broj posetilaca. Ugostiteljski objekti poštuju propisane mere i rade sa manjim kapacitetom u zatvorenom prostoru. Za sada nema većih organizacija slavlja, jer se pridržavamo u skladu sa merama Republike Vlade Srbije, kriznog štaba i svih nadležnih institucija. Mi očekujemo da će u narednom periodu doći bolje vreme što se tiče
nas ugostitelja. Što se tiče gostiju, za sada se svi pridržavaju, kao i osoblje. Maske su obavezne u svim institucijama i službama, prodavnicama, tržnim centrima i gradskom prevozu. Pojačan je rad inspekcijskih službi na terenu. Odeljenje komunalne milicije redovno kontroliše svakodnevno, to jest i dan, toku dana i toku noći, ugostiteljske objekte, trgovinske lance, manje prodavnice, kao i pravna lica, znači u gradu. Mi kontrolišemo svakodnevno, znači samo što ćemo pojačati, znači isti objekat će se kontrolisati više puta u toku dana, tako da nemamo problema da COVID redar mora da postoji, znači mora da postoji dezobarijera, da se dezinfekciona sredstva kontrolišu, da radnici nose maske za vreme radnog vremena. Nadležne službe pored gradskog područja obavljaju kontrolu i u prigradskim mesnim zajednicama, ali i selima. Kazne za preduzetnike iznose 150.000 dinara. Za pravna lica 300.000. Od početka ove godine izdato je 149 prekršajna naloga. Redovnoj akciji dobrovoljnog davalaštva krvi koju organizuju Institut za transfuziju krvi Srbije i Šabački crveni krst juče se odazvalo 32 sugrađana, a krv je dalo njih 29. Naredna akcija je u sredu 29. septembra od 9 do 15 sati u sali Kulturnog centra. Vesti iz sporta. Sportsku sredu obeležile su pobede fudbalera Mačve i rukometaša Metaloplastike. U osmom kolu prve lige Mačva je na gostovanju savladala ekipu Žarkova sa 1-3. Već u nedelju Crveno-Crne očekuje duel sa Radničkim iz Sremske Mitrovice na domaćem terenu. Crveno-crni nastavljaju seriju pobjeda u prvenstvu Prve lige Srbije. Mačva je juče na gostovanju ubedljivo trijumfovala u derbiju kola sa ekipom Žarkova. Tri gola u mreži protivnika i jedan primljen pogodak potvrđuju dobru igru Mačve, a jedan od strelaca bio je i Aleksandar Popović. Osvojili smo tri nova boda u teškom gostovanju, to je za nas veliki uspeh. Najvažnije je da budemo skoncentrisani, da igramo našu igru kao i do sad, da igramo za ekipu i to je to. Šef stručnog štaba Boris Savić kaže da dosadašnji rezultati govore o dobrom radu koji je put ka postavljenim ciljevima. Malo je vremena za slavlje jer se sve usmerava ka narednom protivniku. Jako težak meč i za nas. Kao što sam rekao, u najavi utakmice ekipa Žarkova ima veliki kvalitet, pogotovo među igračima koji igraju u napadu, onako godina približno nama, velika energija, velika želja, jedan primljen gol na domaćem terenu, sve pobede i znali smo da danas čeka težak posao, međutim momci su izuzeti nekih posle primljenog pogotka, nekih desetak minuta posle toga, momci su odradili sve što smo tražili, sve što smo pripremali za utakmicu, tako da velika pobeda za nas na jednom teškom gostovanju. Fudbaleri Mačve su sada na drugoj poziciji na tabeli sa 17 osvojenih bodova, koliko ima i treće plasirana Mladost, dok lidersku poziciju ima Javor. Već u nedelju na stadionu Mačve Crveno-Crne očekuje novi derbi sa ekipom Radničkog i Sremske Mitrovice. Rukometaši Metaloplastike su uspešno startovali u domaćem šampionatu. Na otvaranju nove sezone sinoć je u hali gimnazije savladana Crvena zvezda sa 30-23. U redovima domaćih istakli su se kapiten Arsić sa 15 odbrana i strelci Savo Mešter, Mateja Dodić i Muhamed Aziz. U drugom kolu Metaloplastika gostuje ekipi Vojvodine. Na kraju informativne emisije gledamo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana u Šapcu.
Šapcu sutra pretežno sunčano i osetno toplije, temperatura od 22 do 27 stepeni. Izgleda drugačije. Jeste. Nezaboravne fotografije u visokoj rezoluciji i kvalitet 8K videa bolji od bioskopskog. Zaista je drugačiji. Rekao sam ti. Oseti preciznost Samsung S21 serije. Uz dodatni popust na poklon dobijaš sat i treću godinu garancije. MTS, tvoj svet. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Na licu mesta. Hvala na poverenju. Ostanite uz program Regionalne radio televizije AS.